Kabinet srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika demantovao je danas da je on učestvovao u telefonskoj sjednici tog tela uz poruku da je to još jedna laž očigledno plasirana s ciljem pokušaja razbijanja srpskog jedinstva u Republici Srpskoj. Iz Dodikovog kabineta je rečeno da za imenovanje članova upravnog odbora Centralne banke Bosne i Hercegovine, što je bilo predviđeno dnevnim redom telefonske sednice, mora postojati saglasnost sva tri člana predsjedništva, odnosno moraju biti svi za. Apsolutno je, kažu, jasno da ni te saglasnosti nije bilo, jer je srpski član protiv produženja njihovog mandata, tako da od danas upravni odbor Centralne banke Bosne i Hercegovine ne postoji. Istaknuto je da je laž o navodnom održavanju sednice i navodnom učešću srpskog člana predsjedništva u njenom radu plasirana u sarajevske medije iz zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine, koju je, kako kažu, oberučke prihvatila i BN televizija, jer je jasno da im smeta srpsko jedinstvo i srpska sloga. Prema navodima iz kabineta, sramotno je da iz jedne takve institucije dolaze ovakve neistine, koje bi trebalo da budu ozbiljne institucije, a ne da se bavi podvalama i politikanstvom. Na njihovu žalost, tim dezinformacijama sigurno neće doprinijeti razbijanju srpskog jedinstva. Naprotim, samo će ga učvrstiti, poručili su iz kabineta srpskog člana predsjedništva. Sarajevski mediji prenijeli su ranije da je Dodik sinoć posle nekoliko sati neizjašnjavanja na telefonskoj sednici predsjedništva sazvanoj na temi imenovanja novog upravnog saveta Centralne banke Bosne i Hercegovine ipak odlučio da učestvuje i da će glasati o tački dnevnog reda. Sednicu je sazvao predsjedavajući Željko Komšić, koji je sa bošnjačkim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefikom Džaferovićem glasao za imenovanje novog starog upravnog saveta Centralne banke Bosne i Hercegovine. Dodik je, dodaje se, glasao protiv, što znači da će stari naziv Upravnog savjeta dobiti novi mandat, saopšteno je iz Komšićevog kabineta.